Dolazak barem jednog grupnog investitora i oživljavanje preduzetničkog duha potpuno bi promenili ekonomsku sliku Niša, smatra dekanica Ekonomskog fakulteta Jadranka Đurović-Todorović. Ona je jedan od učesnika tribine o razvoju Juga Srbije koju je organizovao magazin Srpska ekonomija. Svi smo željni da radimo po kancelarijama, da radimo za kompjuterima. Evo vidite šta se dešava sa selima u južnoj i jugoistočnoj Srbiji, ona su potpuno opustošena. Pogledajte Staru planinu, pogledajte Vlasinsko jezero, zamislite koliko bi organske hrane tu moglo da se proizvede, koliko mesa bismo zdravog mogli da proizvedemo. Blizina koridora koji se završava je jedna od strateških prednosti sada nedovoljno razvijenog niškog kraja. Neke su procene da će se, zahvaljujući izgradnji koridora, zaposliti oko 120.000 ljudi. Tome i srpska ekonomija posvećuje posebnu pažnju. Ovde u poslednjih 10 do 15 godina je zabeležen veoma slab ekonomski napredak i eto mi nudimo mogućnosti, prilike kroz ovaj naš časopis da se vide koje su alternative za razvoj ovog regiona, koja privredna preduzeća su kompatibilna za ovaj region i da li povoljna klima može da doprinese do razvoja poljoprivrede koja je itekako aktuelna na evropskom tržištu. Preduzetnički duh približili su i studentima ekonomije. Mislim da je mladima bitno da se upute koji je to proces, procedura, kako da pristupe, kako svoje ideje da plasiraju i naravno bitno je polemisati i kako motivisati studente da se uopšte odvaže da daju taj korak doprinos preduzetništvu. Inače, od 19 devastiranih opština u Srbiji, čak 16 se nalazi na jugu i istoku zemlje.